Dobar dan, ja sam Vanja Topalović. Šetnju kroz grad počinjemo događajima koji su obeležili prvi radni dan ove nedelje. Počela prinudna naplata dugova za struju. U četvrtak se održava vanredna skupština akcionara mlekare na dnevnom redu pripajanje Imleku. Za petak zakazana skupština grada. Dan grada, 1. septembar, biće obeležen brojnim četvorodnevnim kulturno-umetničkim i muzičkim programima. Prinudna naplata zaostalih dugova za struju za oko 100.000 potrošača koji imaju dug zaključno sa novembrom prošle godine počela je danas. Ti potrošači su opomenuti i imali su dovoljno vremena da izmire dug, a za sve koji to nisu uradili, dug će biti naplaćen prinudnim putem, poručili su iz EPS snabdevanja i najavili da će predmeti za prinudnu naplatu biti birani po slučajnom rasporedu. Bez obzira na visinu duga, dužnici će, kako je najavilo to preduzeće, pored iznosa duga i zakonom određene kamate imati obavezu da plate i troškove izvršenja koji su za dugovanja do 30.000 dinara fiksni i iznose 4.200 dinara, a za veće dugovanja obračunavaju se po skali koja je propisana i objavljena u službenom glasniku Republike Srbije. Dužnici koji sada plate za ostale račune ne mogu da izbegnu privatne izvršitelje jer su predmeti za izvršenje već otišli, rekao je direktor EPS snabdevanja Željko Marković i dodao da njih pored toga očekuju i kamate, ali i troškovi izvršenja. Govoreći o ostalim dužnicima koji imaju manje dugove i ne potpadaju pod ovaj talas prinudne naplate, Marković je rekao da će i tim dužnicima biti obustavljena električna energija, jer za dug iznad 10.000 dinara idu isključenja i ona su stalna. Građani i privreda EPS snabdevanju za godinu dana koliko posluje za struju duguju oko 20 milijardi dinara. A prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u julu iznosila je 45.216 dinara, što je nominalno više za 0,7% nego u junu, a realno za 0,8%, saopštio je Republički zavod za statistiku. U poređenju sa julom 2013. godine prosečna primanja zaposlenih nominalno su bila veća za 2,3%, a realno za 0,2%. Prosečna bruto zarada iznosila je 62.380 dinara i nominalno je bila veća za 0,6% nego u junu, a realno za 0,7%, dok je u odnosu na juli prošle godine nominalno bila veća za 2,4%, a realno za 0,3%. Prosečna neto zarada isplaćena za 7 meseci 2014. godine u odnosu na isti prošlogodišnji period nominalno je bila veća za 1,5%, a realno manja za 0,7%, dok je prosečna bruto zarada nominalno bila veća za 1,2%, a realno manja za 1%. U organizaciji Udruženja odgojivača svinja u subotu je na imanju Antala Cindela u Bajmoku održan četvrti dan farmera. U okviru programa manifestacije održana su predavanja iz oblasti stočarstva i organske proizvodnje, kao i izložba poljoprivredne mehanizacije. Organizovano je i takmičenje u kuvanju svinjskog paprikaša, a celu manifestaciju podržala je pokrajinska vlada. Događaju je prisustvovao i pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, Viktor Molnar, koji je ovom prilikom podsjetio na povoljne kredite koje obezbeđuje pokrajina, kao i na skoro raspisan konkurs koji bi trebalo da pomogne stočarima u opremanju farmi i podstakne rast stočnog fonda koji je poslednjih godina značajno umanjen. Prepoznajemo da sami stočari nemaju dovoljno materijalnih sredstava za obnovu ili proširenje i tu hoćemo da pomognemo. Taj konkurs je već počeo pre otprilike dve i nešto nedelje i mogu da kažem da već ima dosta prijava, preko 40, znači stočari su to stvarno čekali jer hoće svoju tehnologiju da obnove i da prošire. Domaćin manifestacije, predsjednik Udruženja odgajivača svinja Antal Cindel, ocenio je trenutni položaj stočara u Vojvodini i skrenuo pažnju na aktuelne probleme u ovoj grani poljoprivrede. Problem je uvek u stočarstvu, jer krajnju cenu, prodajnu cenu nikad čovek ne zna i sad jako teško se i odlučuje za tov ili za držanje stoke. Jer pre nekako je to bilo drugačije, a sad u današnje vreme teško kad čovek stavi u tov svinje ili bikove, onda nikad ne zna krajnju cenu i ne može da računa da li će tu imati zaradu ili će imati gubitak. Zavisi isto tako i od hrane i to se menja. Tako da problem je to. To bi možda trebalo malo i država drugačije da utiče, malo da pomaže ili da stabilizuje cenu.
Prinos meda u Srbiji biće ove godine manji za 85% nego prošle, a cena meda u proseku i do 30% viša, saopštio je Savez pčelarskih organizacija Srbije. Predsjednik tog saveza, Radoljub Živadinović, kazao je za agenciju Betam da je hladno vreme uz mnogo kiše glavni razlog rekordno lošeg prinosa meda. On je naveo da Savez pčelarskih organizacija Srbije ima 9200 članova koji su godišnje dobijali 6000 do 7000 tona meda. Do sadašnja cena meda po kilogramu bila je oko 600 dinara, sada je u nekim delovima Srbije i do 1500, dok bi po oceni Živadinovića do naredne paše pčela maja iduće godine med mogao biti i skuplji. Pčelari su tražili pomoć Ministarstva poljoprivrede, ali je nisu dobili. Mlekara iz Subotice u većinskom vlasništvu Imleka zakazala je vanrednu skupštinu akcionara za 28. avgust, a pravo učešće imaju akcionari ili njihovi punomoćnici koji su 10 dana pre održavanja raspolagali sa najmanje 0,1% od ukupnog broja akcija. Među predloženim tačkama dnevnog reda je i stavljanje van snage odluke o smanjenju osnovnog kapitala poništenjem sobstvenih akcija koja je usvojena na prethodnoj redovnoj skupštini. Najzanimljivija tačka se odnosi na statusne promjene, odnosno za pripajanje Mlekare Imleku. Kada je u pitanju statusna promjena, akcionari mogu da se ne slažu sa ovom odlukom i traže otkup akcija po najvećoj ceni između tržišne, knjigovodstvene i procenjene. Poslednja tržišna cena iznosi 1500 dinara po akciji, a ukupna vrednost kompanije 3,4 milijarde dinara. Imlek je prošle godine stekao 82,5 akcija ove mlekare po gotovo istoj ceni, 1499 dinara po akciji, objavljeno je na sajtu brokerske kuće Sinteza Invest Group. A 23. sednica Skupštine grada zakazana je za petak 29. avgust. Predviđene su 24 tačke dnevnog reda, među kojima je izveštaj o šestomesečnom ostvarenju budžeta, donošenje odluke o sprovođenju javnog konkursa za imenovanje direktora 14 javnih i javno-komunalnih preduzeća, zatim donošenje odluke o visini zakupnine za zakup poslovnih prostora grada Subotice i donošenje zaključka o prestanku funkcije zamenika gradskog javnog pravobranioca. Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti Rodoljub Šabić poručio je građanima Srbije da ne daju svakom svoje lične podatke jer ne postoji regulisana zakonska osnova za takve zahteve. Niko nema pravo da vam traži matični broj kada vraćate robu u radnju ili kada odnosite stvari na hemijsko čišćenje. Samo u jednoj godini i samo u jednoj kompaniji mobilne telefonije bezbednosne službe pristupile su 272.000 puta listinzima građana, što je u suprotnosti sa Ustavom Srbije, rekao je Šabić za izdanje Politike od nedelje. On je ocenio da je zakonom garantovana zaštita naročito osetljivih podataka velikog broja lica ostala samo prazna proklamacija i da vlada ni 4 godine od donošenja strategije zaštite podataka o ličnosti nije donela akcioni plan za njeno sprovođenje, iako je obavezna da to učini. Broj predmeta koje obrađujemo konstantno raste. U 2013. bilo ih je 2200, što je dvostruko više u odnosu na 2012. odnosno trostruko u odnosu na 2011. godinu. Nedostaju nam zakonska rešenja u delikatnim oblastima kao što su video nadzor, biometrija, bezbednosne provere, usled čega je obrada ličnih podataka u ovim oblastima u znatnom broju nezakonita, kazao je poverenik. Jene Magla i gradonačelnik Ilija Marović, predsjednik Skupštine grada i Srđan Olman, subotički novinar i stand-up komičar, objavili su danas program obeležavanja predstojećeg dana grada. Pod sloganima Subotica to sam ja i zašto uvoziti strano, uvozimo domaće, ovogodišnja proslava dana grada koncepcijski je zamišljena kao dan građana, kojima su i namenjene dve nove manifestacije proslave, zabava na trgu i grad poklanja. Dan građana grada Subotice trajaće 4 dana, od petka 29. avgusta do ponedeljka 1. septembra. Jene Magla i gradonačelnik objasnio je idejnu promenu proslavu Dana grada u Dan građana. Stali smo na stanovište da ove godine to bude drugačije, da ove godine raskinemo sa tom nekom tradicijom i da pokušamo da Dan grada približimo našim sugrađanima. Naša koncepcija je bio to da Dan grada ne bude isključivo dan političkih funkcionera, političke elite, nego da Dan grada bude zaista dan naših sugrađana i naših građana. I da u što većoj meri animiramo naše sugrađane da učestvuju u tim dešavanjima
koji smo pripremili za Dan grada. Želeli bismo na neki način da približimo našim građanima ne samo neke naše javne ustanove, nego i javna preduzeća, da se s njime upoznaju, s druge strane malo i te funkcionere koji su ovde u gradskoj kući, da oni u tim danima, za ta 2-3 dana, izađu pred građane, izađu sa građanima, da budu zajedno, da se zajedno druže, a ono što je suštinski, da se što veći broj naših sugrađana pridruži tim manifestacijama i bude na neki način direktan učesnik u tim dešavanjima. Ko autor posebnog programa naslovljeno kao Zabava na trgu, koji obuhvata sadržaje virtuelne razglednice, najfacije Subotice, rođendanska tabla, izložba 235 godina Subotice, Vinska ulica, Pekarska ulica, Vidikovac gradske kuće, Srđan Olman, stand-up komičar, predstavio je i program Grad poklanja. Besplatan parking i besplatan prevoz prigradskim autobusima 1. septembra u vreme večernjih koncerata. E, dakle, to je ukratko ono, sada vam je jasno zašto nisam sve mogao da zapamtim, dakle, samo najinteresantnije sam istakao, a naravno, bit će još mnogo toga. I kao što su gospode iz lokalne samouprave već rekla, vreme je da se menja sve Subotičana. Slobodno aplaudirajte, slobodno se smejte za Dan grada, a naravno i posle toga. Predsjednik Skupštine grada Ilija Marović na konferenciji objavio i sadržaje četvorodnevnih programa. Ukupno za 4 dana, od petka do ponedeljka, bit će izvedeno ukupno 43 programa, dok je centralni program zakazan za 1. septembar. U ponedeljak 1. septembra u 9 časova, svečani ulaz gradske kuće, nastup duvačkog orkestra, u 9.30 časova svečani ulaz gradske kuće, podizanje gradske zastave, u 10 časova u velikoj većnici svečana sednica Skupštine grada. Pozivamo sve prisutne, sve građane Subotice da u ovom periodu posete barem jednu od ovih manifestacija. U okviru manifestacije Večeri utorkom, sutra će se u prostorijama Bunjevačke matice organizovati istorijska tribina. Lazo Mamužić, gradotvorac i starešina grada Subotice. Predavač je Mijo Mandić, a u kulturnom delu programa će učestvovati Tamara Babić, Stela Bukvić i tamburaški ansambl sledbenici Pere Tumbas Haje. Početak je u 19 časova. U periodu od 18. do 24. avgusta na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 10 saobraćajnih nezgoda. U 3 saobraćajne nezgode 3 osobe su lakše povređene, dok je u 7 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo materijalna šteta. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 11 intervencija. Direkcija za izgradnju grada će zbog biciklističke trke Velika nagrada Subotice, koja se održava u nedelju, privremeno ukloniti usporivače saobraćaja, takozvane ležeće policajce, u oba pravca u ulici Aleja Maršala Tita. Demontaža će se izvršiti u toku prepodnevnih sati u subotu 30. avgusta, a u prvobitno stanje će biti vraćeni u ponedeljak 1. septembra u toku dana. Iz direkcije apeluju na vozače da poštuju saobraćajne znake koji regulišu kretanje u ovoj ulici. Na izlazu iz Srbije zadržavanje za teretna vozila na Batrovcima je oko 180 minuta, saopštilo je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova. Putnička vozila se zadržavaju na Bačkim vinogradima oko 90 i Šidu do 60 minuta. Na ulazu u zemlju putnička vozila čekaju na graničnom prelazu Jabuka oko 60 minuta i Gostunu oko 30 minuta. Na ostalim graničnim prelazima nema većih zadržavanja, navodi se u saopštenju. Zbog godišnjih odmora ambulante Doma zdravlja će tokom ove nedelje raditi po izmenjenom rasporedu. Ambulante u Tavankutu i u Peščari će raditi od 7 do 14 časova, ambulanta Graničar i u Starom Žedniku će raditi od 10 do 14 časova, ambulanta u Novom Žedniku i na Zorki od 7 do 10, ambulanta u Domu penzionera će sutra i u petak primati pacijente od 7 do 14, a ostalim danima od 7 do 20 časova. Ambulanta u Malom Bajmoku od 7 do 14 časova, ambulanta Ogranak 7 će raditi od 7 do 20 časova, a ambulanta Ogranak 3 će u sredu raditi od 13 do 20 časova, a ostalim danima od 7 do 14. Ambulanta u Hajdukovu u sutra i u četvrtak od 10 do 13, a u petak od 11 do 14 časova. Ambulanta u Bačkim vinogradima će u sredu i petak raditi od 11 do 14, a ostalim danima od 13 do 17 časova. Ambulanta u Radonovcu neće raditi do 15. septembra, a studentska ambulanta do daljnjeg.
Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.45 do 10.45 u ulici Milko Isidora od broja 2 do broja 10 i od broja 3 do broja 7 i u ulici Djene Kalmara od broja 28 do broja 42 i od broja 27 do broja 43. Od 9 do 11 časova u okolini trafostanice Kaponja 1 prema Subotici, a od 9 do 12 časova u ulicama Karolja Čilaga, Ognjena Price od Arsenija Čarnojevića do Karolja Čilaga, parna strana Arsenija Čarnojevića između Sterine i Ferenc Sepa i Otona Kučere. Od 9.15 do 12.15 u ulici Jasminova, neparna strana od broja 1 do broja 19. I u nastavku informacije iz sporta. Subotičanin Tamaš Kajdoči, član reprezentacije Srbije u dizanju tegova, osvojio je srebrnu medalju u kategoriji 85 plus kilograma na olimpijskim igrama mladih koji se održavaju u Kini. Ovo je druga medalja za srpski tim jer je srebro u ekipnoj konkurenciji prethodno osvojio džudista Nemanja Majdov. Klub dizača tegova Spartak pobednik je ekipnog dela 29. međunarodnog turnira Kup Subotice, koji je održan proteklog vikenda u hali sportova. Ekipa u sastavu Mario Polaček, Ervin Rožnjik i Tivadar Kajdoči osvojili su ukupno 1050 bodova, dok je drugoplasirana bila ekipa Radnički iz Sombora, a treći je Herkules iz Bača. Pored toga, Subotičani su osvojili i prva dva mesta u pojedinačnoj konkurenciji. Sa osvojenih 364 boda, Ervin Rožnjik je zauzeo prvo, a na drugom mestu našao se Tivadar Kajdoči sa 357 bodova. Treće mesto pripalo je dizaču iz Somborskog kluba Radnički Igoru Tomiću. Pored domaćina turnira ekipe Spartaka, ove godine učestvovali su i klubovi iz Mađarske i Slovenije, Sombora i Bača. Ukupno 18 takmičara nadmetalo se za ovogodišnji Kup Subotice. Pošto je ovo početak jesenje sezone, ne očekujemo nikakve rekorde, međutim ono što se videlo kod prve grupe, takmičari su pripremljeni i sa uspehom će u septembru početi pojedinačna prvenstva. Start fudbalera Spartak u novoj superligaškoj sezoni je iznad svakog očekivanja. S obzirom na odlazak 9 prvotimaca iz prošlosezonskog sastava, ni najveći optimisti nisu zamišljali osvajanje 7 bodova u prva tri kola. Nova pobjeda 1-0 protiv Mladosti iz Lučana, uz pobjedu na startu protiv Kragujevčana i remi na Karaburmi protiv OFK Beograda. Malo je sezona u kojima su fudbaleri Spartaka ovako startovali, pogotovo u skorijoj prošlosti, i to sa novim timom i znatno podmlađenim. Kičma ekipe od starosedelaca Radović, Antonić, Kovačević, Torbica uz Farkaša očigledno je dobar osnov na koji su uspešno nadograđene Nova Ilije. Srđan Plavšić je potvrdio ogroman potencijal. Milošević je odigrao mnogo sigurnije i kvalitetnije u ovoj utakmici i nagovestio da je njegova leva strana terena. Milić mnogo trči, borben je, dobar u skoku, osjeća prostor, ali treba vremena. Balabanović se trudi, dosta trči i bori se, dobar u defanzivi. Izdanku Spartakove omladinske škole Jondiću treba da fizički ojača, ali potencijala ima na pretek. U obe utakmice na gradskom stadionu prvi je otvorio seriju šansi za golubove. Tako je i ovog puta u 15. minutu utrčao u prazan prostor po desnoj strani, šutirao, ali je Krznarić bio na mestu. Igranje će Jondiću doneti iskustvo potrebno da realizuje šanse u kojima se lako nalazi i izraste u adut Petra Kurćubića. Odličan utisak na startu prvenstva ostavio je Daniel Farkaš i zaslužio ovacije i skandiranje Marinaca na kraju utakmice. On je sjajno prodro po desnoj strani u 29. minutu i netacno poslužio Milića, kome nije bilo teško da postigne prvenac u dresu Spartaka. Farkaš očigledno sazreva i mogao bi u budućnosti da zarobi mesto na desnom boku, tako da Dušku Jondiću, novom pojačanju, neće biti nimalo lako da dođe do pozicije startera, iako je za desetak minuta koliko je proveo na terenu nagovestio da je reč o solidnom superligaškom fudbaleru. Spartak ima i Nenada Lukića, koji je zlatna rezerva sa tendencijom da dođe do pozicije startera. Ušao je u igru u 63. minutu, a samo koji minut kasnije pogodio stativu. Ne samo to, proboljan je, solidne tehnike, snažan, agresivan, opasan za protivničke odbrane. Poslednjih 20 minuta odigrao je Novica Maksimović, poslednja Spartakova akvizicija, i pokazao da će konkurencija u ekipi Spartaka biti žestoka.
slično Lukiću, i on je nakon 5-6 minuta po ulasku u igru dobro uzdrmao stativu udarcem sa distanci. Janušević na golu deluje sigurno, mada na sreću bez mnogo posla, jer Radović i Antonić obavljaju lavovski deo posla. Primetno je da je Torbica, kapiten Spartaka, u jednom delu utakmice imao novu ulogu, kao i protiv Radničkog. Po izlasku Milića preselio se u sam špic napada, a inače igra ofanzivnije u novoj sezoni, odmah iza najisturenijeg u špicu napada. Spartak je na obe utakmice na svom stadionu stvorio dosta poluprilika i dobrih šansi. Po jednu realizovao, na ovoj utakmici imao je i dva udarca u okvir gola. Raduje igra, ali treba reći da povratnik u ligu Mladost iz Lučana i Kragujevački Radnički nisu ekipe na kojima se može proceniti domet Spartakove ekipe, ali sudeći po viđenom i ove sezone ne bi trebalo da bude borbe za opstanak u Superligi. Za očekivanje više od toga još je rano. Treba sačekati i vidjeti koliko može ovaj sastav protiv jačih ekipa u ligi, ali jedno je sigurno. Ako se sačuva hemija u timu, kako bude takmičenje odmicalo, Spartak će biti sve bolji. U organizaciji Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije i Gradskog saveta Socijalističke omladine u subotu je na peščanim terenima na Paliću po treći put održan humanitarni turnir. Po dve ekipe iz četiri gradska odbora mladih socijalista nadmetali su se u odbojci i fudbalu na pesku. Sredstva koja su prikupljena od kotizacije ekipa uz donaciju stranke bit će data u humanitarne svrhe. Još uvek znači, ne znamo kome ćemo tačno ta sredstva da doniramo, da li će to biti određenim udruženjima ili će biti nekim pojedinačnim slučajima kojima su ta sredstva neophodna. Ono što je bitno jeste da će onda kad ta sredstva budemo donirali, sredstva informisanja biti informisana o našoj donaciji. Bitno je druženje, širenje sportskog duha, mladosti, energije, pozitivnosti. To je ono što nas krasi, socijalističku omladinu uopšte, ali i omladinu Subotice. Tu je na nama mladima da nastavimo tradiciju koju su naši starije drugovi i kolege uspešno do sada organizovali i nadam se evo, da ćete ostati do kraja da ispratite pa da vidimo ko će i osvojiti turnir. Kao najstariji član SPS-a, što se kaže, podržavamo ovu akciju. Drago mi je da ima puno mladih i momaka i devojaka i na neki način dajemo doprinos i Paliću, jer ovo je jedna jako bitna destinacija turistička. Nažalost, voda nije onakva kakva treba da bude, ali mislim da ćemo kao grad, pokrajina i republika uspeti da u narednom periodu rešimo problem vode. Znači, ovo je naša podrška i turizmu u Subotici. Na sportskim terenima u Prvomajskoj u petak je održano finale turnira u malom fudbalu za zaposlene u Kontinentalu. S obzirom na to da je ova kompanija dugogodišnji generalni sponzor svetskog prvenstva u fudbalu i drugih fudbalskih takmičenja, u svim ograncima na svetu održavaju se turniri ovog tipa. 12 ekipa učestvovalo u celom programu. Zadovoljni smo da smo posle više borbenih dana, dobrih utakmica uspeli da dođemo do današnjeg dana. A između ostalog pomenuo bih te četiri vrednosti koje su veoma bitne u našim kompanijama. Znači, strast za pobedom, tako se zove naš turnir, je da mi kao kompanija i naši zaposleni želimo da smo najbolji u tome što radimo. Solidarnost je da želimo da se pomažemo među sebe, da ljudi u okviru kompanije sarađuju, pomažu jednim drugom. Poverenje je da možemo da se oslonimo jedan na druge, a naša četvrta vrednost je sloboda u delovanju, da svako od nas može da doprinos uspehu ove kompanije sa svojim znanjem, sa svojom kreativnošću. Tako da fudbal i Kontinental su veoma bliski i pored ozbiljnog posla kojom se bavimo, imamo malo vremena za sport, da se ljudi bolje upoznaju i da sve te četiri vrednosti i na ovaj neki drugi način pokažu kako to funkcioniše eventualno na fudbalskom terenu. I da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra ujutro svežije, a tokom dana pretežno sunčano i toplije vreme uz malo oblaka. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar. Pritisak će biti iznad normale, a tokom dana u padu. Minimalna temperatura 12, a maksimalna do 23 stepena. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, izvestan oprez se savjetuje asmatičarima i cerebrovaskularnim bolesnicima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama i izbjegavanje većih fizičkih napora u najtoplijem delu dana. Povećanje pažnje je neophodno učesnicima u saobraćaju. Sledi podsjećanje na najvažnije događaje.
počela prinudna naplata dugova za struju. U četvrtak se održava vanredna skupština akcionara mlekare na dnevnom redu pripajanje Imleku. Za petak zakazana skupština grada. Dan grada, 1. septembar, biće obeležen brojnim četvorodnevnim kulturno-umetničkim i muzičkim programima. Pridružite nam se u šetnji kroz grad i u 18.15. Hvala na pažnji i prijatno popodne.